Izmenama krivičnog zakona mnogo je predmeta prekinuto ili je zastarelo. Zato Evropska komisija od Severne Makedonije traži da donese novi, zakon usklađen po evropskim i međunarodnim standardima. Procene Transparency Internationala su da će ovim izmenama zastariti blizu 200 krucijalnih dela iz oblasti visoke korupcije. Kad jedna vladajuća garnitura kroz sobranje u skraćenoj proceduri sa evropskom zastavicom donosi zakone kojima će se sutra amnestirati, i to se radi uz konsenzus tadašnje vlasti i opozicije, to je strašno. Proizlazi kako sami političari menjaju zakon da bi sebe izuzeli iz odgovornosti za ono što su radili, a što nije bilo po zakonu i sadrži elemente korupcije. Izmenama zakona omogućeno je zastarevanje velikog broja krivičnih dela. Evropska unija traži poboljšanje kvaliteta pravosuđa, sistema za elektronsko raspoređivanje sudskih predmeta. Nalaže se da se omogući budžet i drugi resursi za specijalizirano tužilaštvo za organizirani kriminal. Sjeverna Makedonija treba nastaviti provedbu reformi povezanih sa Evropskom unijom, posebno u oblastima osnova, sudstva, borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Treba unaprijediti povjerenje u pravosudni sistem, a korupcija se treba rješavati kroz praćenje slučajeva tokom istrage, kako u tužilaštvima, tako i tokom suđenja u visokoprofilnim slučajevima. Izveštaj Evropske komisije obuhvata period vladavinu 3 vlade Severne Makedonije. Sadašnja je svesna izazova. U dijelu borbe protiv korupcije zaključak je da je ovo glavni prioritet vlade i iako je institucionalni okvir uspostavljen i efikasan kad je riječ o prevenciji, potrebni su napori za daljnje jačanje kapaciteta institucija, provedbu zakona, usvajanje novog krivičnog zakonika prema standardima Evropske unije, ali i poboljšanje provedbe strategije za borbu protiv korupcije. Predsjednik Transparency Internationala Makedonija kaže kako nove izmene krivičnog zakonika trebaju biti delotvornije nego prethodne. Treba da se razdvoje na više posebnih članova iz oblasti korupcije koji bi sadržavali visoke kazne kao prevenciju i koji će omogućiti da ova krivična dela budu procesuirana. Ovim želim reći da se u situaciji kada imamo nedostatak sudija, sporost i neefikasno suđenje, povećanjem kazni može onemogućiti zastarevanje ovih krivičnih dela te povećati efikasnost u oblasti borbe protiv korupcije. U delu efikasnosti sudstva, u izveštaju se navodi kako u ovoj zemlji nedostaju 162 sudija i 100 tužioca kako bi se suđenja nesmetano odvijala. Nova vlada navodi kako je borba protiv korupcije prioritet. Ipak, Evropska komisija ističe da je korupcija rasprostranjena u mnogo oblasti i da je pitanje za ozbiljnu zabrinutost. Maja Blaževska, Eurosimovska, Al Jazeera, Skopje.